Prima ti ovo stavio. Vode, ima sve, jara. Vode 1-0, naš. Pa vidio, smislim tačno da ovo je 4-0. Sorry, didn't even get a fair.
Danko, smile for the camera. Well,
Okay, I saw a pumpkin. Thanks, a tribute. Mamuti, jebem. Prljavu. Ubij Danko, mamu i jebem. Critical. Odmah može da ide u penziju. Nemanja, odmah ovaj može da ide u penziju. Odmah može u penziju da ide, Danko ga spičio. Sam još kupešak da ga dokrajči. Yes!
Pa ljudi. Da. Danko, sad može u penziju. Sad može u penziju slobodno onaj. Snimio? Jesam, ja šta sam? Krkani. Pope, brate. Mislim. Šta da kažem? Di sam gove stvari? Kako je Vule? Živi se. Snima sad gol. Pičku mater. Oh.